A onda dolazi izvjestan zastoj koji nije samo zadržao Petrinju u tim odnosima i gabaritima ondašnjeg razvoja, nego i svijet i Europu zahvatio je rat kada velik dio naših ljudi odlazi na ratišta, odnosno bojišta širom Europe. Uostalom to je još uvijek Austro-Ugarska monarhija i nalaze se ti naši Petrinjci i uopće ili hrvatski vojnici u mnogim krajevima, bilo da se radi tamo na istočnom ratištu, Bukovina, Galicija, na balkanskom ratištu, a naročito puno Petrinjaca je bilo na talijanskom ratištu. Naime, 1915. godine Italija prevratom prelazi na stranu ondašnjih saveznika, odnosno takozvane Antante, i tada se za Austro-Ugarsku monarhiju otvara novo ratište, talijansko ili Austro-Ugarsko ratište, i tu odlazi mnogo Petrinjaca. Dakle, to je bilo 1915. koji se nisu vraćali, nažalost, kućama do završetka ili se nisu nikako vratili. Jasno, rat je rat. To je bila strašna, jer isto tako krvava bojišnica, to talijansko ratište. Kada evo spominjemo to talijansko ratište, ne mogu ne reći jednog od velikana tog ratišta, dakle vojnih velikana, to je Svetozar Borojević. On je iz našeg kraja, Mečenčani, to je na putu prema Hrvatskoj Kostajnici, jedan od najvećih vojskovođa u Prvom svjetskom ratu. Uistinu je bio izvanredan u vođenju tog ratovanja na talijanskoj bojišnici, Tolmin, Soča, Kobarid i tako dalje. I tu je stekao, da ne kažemo, veliku popularnost i imao jednu ideju o kojoj sada neću reći, ali za nas Hrvate itekako važno i značajno, i mislim da su ga tada poslušali da bi se vjerojatno tijek ili hrvatske povijesti drugačije odvijao. No, tako je kako je bilo. Dakle, 1918. raspada se Austro-Ugarska monarhija i sada Petrinja više neće biti u toj jasno monarhiji, nego brzo pletošću naših ondašnjih političkih vođa, posebice Hrvatsko-srpske koalicije, ulazi u prvu južnoslavensku zajednicu. To je bilo 1. prosinca 1918. kada je Hrvatska u sastavu kraljevstva, najprije SHS, dakle kraljevstva Srba, Hrvata i Slovenaca, poslije kraljevine Jugoslavije. Nasljedna dinastija je bila srpska dinastija Karađorđevića i prvi puta Hrvati doživljavaju razočarenje, barem jedan veliki dio, ulaskom u tu zajednicu, kada 5. prosinca 1918. godine biva jedan strašni pokolj na trgu ondašnjeg Bana Jelačića i danas, i tada je došlo do onih poznatih prosinačkih žrtava gdje je intervenirala srpska vojska. Dakle, pokazala je svoje lice. Kroz cijelu 1900, odnosno kroz cijelu Kraljevinu Jugoslaviju, koja je trajao 1918. do sloma 1941. Petrinja je u sastavu kraljevstva SHS, odnosno Kraljevine Jugoslavije. I ako pogledamo to vrijeme, što se značajnije bitno zbivalo, možemo reći da u tom gospodarskom napretku nije nešto posebicen, iako to još nije do kraja valorizirano, dakle nije do kraja istraženo, ali živjela je kao i ondašnja monarhija, onda ili svi u ondašnjoj monarhiji. No, međutim, dolazi onda ono prevratno razdoblje 1941. odnosno Drugi svjetski rat 1939. pa 1941. ili osnivanje nezavisne države Hrvatske. Drugi svjetski rat Petrinja je doživjela odmah 10. travnja 1941. Iz pričanja ondašnjih Petrinjaca znatno je važno je reći da je tog 10. travnja poražena već starojugoslavenska vojska se povlačila kroz Petrinju i tada možemo reći da je došlo do razoružanja prema priči tih starih Petrinjaca upravo tog 10. travnja. Ja imam čak jednu fotografiju gdje se oko našeg parka nalazi ta
ta sva ratna mašinerija stare Jugoslavije, dakle to je bilo stvarno zaostalo i to se nije moglo suprotstaviti ne samo Hitleru, nego bilo kome drugom. A onda u tome su jasno sudjelovali u tom razoružanju stare jugoslavenske vojske i domaći ljudi, naročito su bila poznata 3 brata Slavika i danas kuća njihova postoji koji se, možemo reći, za ondašnje vlasti herojski vladali i razoružali zapravo te postrojbe koje se povlače, koje su zapravo bile u Rasulu i onda se uspostavljali ustaška vlast u Petrinji, kao ostalom i cijeloj nezavisnoj državi Hrvatskoj. Već sam spomenuo da je to vrijeme uistinu jedno gospodarski vrlo teško i na tom gospodarskom planu vrlo malo se dešavalo, izbivalo. I interesantno je, recimo, kad čitate te dokumente tog vremena, kad listate malo tisak tog vremena, onda možete vidjeti da se uglavnom nudilo, a vrlo malo se proizvodilo. Iz toga se, dakle, može povjesničar ili ljudi zaključiti o čemu se radi. Radi se, dakle, o tome da je to gospodarstvo, razvoj ili razvitak gospodarstva bio itekako unazadovanje, odnosno jednostavno, sve se zapravo podređivalo bojišnici, odnosno ratu i ratnim razaranjima. Petrinja je bila u neprekidnom okruženju i stalnom, imanentnom okruženju ondašnje partizanske, odnosno te takozvane narodno-oslobodilačke vojske, i vodile se žestoke borbe za Petrinju, bilo da se radi o Mošćenici, to vjerojatno možda neki stariji tog vremena znaju, zatim po samim obroncima u Hrastovici, recimo 1943. godine, nadomak Petrinje, Hrastovica, škola, 1943. je bila srušena, partizani su je srušili. Dakle, možemo stvarno, a osim toga onda jasno naši ljudi, to je isto tako jedan predmet istraživanja, naši ljudi Petrinjci bili su u raznim postrojbama od istočnog ratišta, istočnog bojišta, neki se tamo istakli kao pravi ratni heroji, naročito zrakoplovci, ali isto tako i u jasno susjednoj Bosni, odnosno da ne kažemo o samim prostorima Hrvatske i obrane grada. I ta obrana grada, bez obzira kako, činjenica da je izdržala sve do 5. svibnja. Dakle, do 5. svibnja 1945. do samog ondašnjeg oslobođenja, odnosno neki su nazivali preokret, ovisli kako jest. I jasno da su tada bila i stradanja. Mi smo izdali 1995. kad smo se vratili knjigu Petrinjski žrtvoslov, gdje smo pokušali napraviti popis, ne nešto više osim tog popisa žrtava, i mislim da smo poprilično dobro to napravili, bilo na izjavama svjedoka, bilo na dokumentima, bilo na izvodima iz matičnih knjiga, župskih i tako dalje. I došli smo do jedne strašne cifre. Naime, tu se nije samo radilo o žrtvama od 1941. do 1945. nego i posebice 1945. odnosno 1946. ono što se zbivalo oko Blajburga, križnog puta. Tako da sam ja to pokušao malo i prebrojiti. Nevjerojatno, dakle, govorim o gradu Petrinji i govorim o onom što je danas obuhvaća u širem području grada Petrinje, to je valjda 54 naselja. Tu ima negdje oko 2200 žrtava. Dakle, od 1945. do 1946. recimo. Ne, oprostite, 1941. do 1946. godine. Mi smo tu dali i jedan popis žrtava, jer je to žrtva, popis žrtava iz njemačkih zarobljenika. Ti njemački zarobljenici su te njemačke zarobljenike popisao, dakle, u vrijeme smrti odnosno ono doba petrinjski župnik, zvao se Mihael Razum. On je najdulje služio u Petrinjskoj župi Svetog Lovre, 31 godinu, i pozvan je jasno kao svećenik prigodom tog misnog
obrada, odnosno obrada sprovodnog, i upisao je 186 žrtava. Svi su oni pokopani na našem groblju Presvetog Trojstva. Dakle, tamo su pokopani. O daljim pojedinostima neću govoriti što se tiče tih žrtava, ali mi smo ih popisali, pa neka stoje. Pred 2 godine su bili jedni iz Njemačke, tražili su neke podatke i tako dalje, jer oni imaju nekakav svoje udruženje tih grobalja po Europi i tako dalje. Pa smo im rekli gdje se to nalazi. Dakle, u kulturnom, recimo kulturno-prosvjetno to područje vrijeme Drugog svjetskog rata je interesantno i zanimljivo. Tada smo, budući više nije bilo starog hrvatskog doma, onda se te manifestacije održavale na današnjoj gradskoj tržnici. To su bile neke njemačke barake koje su napravljene, one su još služile i poslije, sve do ovog novog hrvatskog doma 1954. Tamo se odvijalo, zatim u našem starom kinu, onda se to po hrvatskom korijenskom pravopisu, odnosno gramatici onog vremena zvao Slikokaz Gora, dakle ono staro kino koje i danas postoji, ako mnogi Petrinjci ne znaju, ne znam da li još postoji onaj natpis. Poslije rata se to kino zvalo Jedinstvo i tako dalje. Dakle, tu su se održavale uglavnom te sve manifestacije, najznačajnije, najvažnije, uglavnom domoljubnog karaktera. Kada recimo pogledam malo i pročitam te programe, onda se jasno vidi, onda na neki način diže se moral i tako dalje. Zatim čak je bila i ta izdavačka djelatnost, naročito u tiskari Ive Glavinića, dakle tiskara koji je živio i djelovao u Petrinji. Jasno, i Hrvatsko pjevačko društvo i Gradska limena glazba i sve ono što je bilo djelovalo i u tom vremenu. Prosvjetne okolnosti, dakle one su postale i dalje, djelovala je pučka škola u trajanju od 4 godine, mala realka koja je sve do 1948. djelovala je, učiteljska škola isto tako je djelovala, voćarsko-vinogradarska škola, kad spominjemo tu, bolje reći vinogradarsko-voćarska škola, ta je škola, i danas se te zgrade tamo postoje kod nove bolnice, oni koji eventualno znaju gdje taj toponim, odnosno kod te nove bolnice. I recimo jedan pojedinac, kad sad 10 godina direktor te vinogradsko-voćarske škole bio je poznati naš književnik Moslavac iz Moslavice, Slavko Kolar. Uostalom oni likovi koji se pojavljuju u njegovim pripovjetkama, bilo da se radi, sad sam otišao dalje, ali mogu reći, bilo da se radi, ne znam, o brezi svoga tela gospodari i tako dalje, oni su upravo pisani u ovom našem kraju i to su likovi koje on kada je obilazio, jer on je bio agronom, ali jasno i književnik, čak je bio i jedno vrijeme potpredsjednik Matice Hrvatske, onda je on te likove, onu brezu i tako dalje našao upravo u našem ovdje kraju. Dakle, vraćam se natrag jer on 1939. više nije bio direktor te škole, govorimo o Kolaru, a onda dolazi to razdoblje 1945. kraj i svih onih događaja koji su se zbili u tom vremenu su uistinu tragični, no međutim to je isto predmet istraživanja. Ne bih htio ovom prigodom o tome govoriti. Znam neke pojedinosti koje ću u nekoj možda drugoj zgodi. Dakle, to je bilo vrijeme tragično za naš grad, za naše sugrađane i onda, i danas se još ta, pitanje povlači. Posebice zbog toga što se mnogi nisu vratili ne samo s bojišnica Drugog svjetskog rata, bez obzira gdje su bile, nego i iz onih patnji i stradanja hrvatskog naroda, te preokretne 45. 46. kroz Bleiburg, Križni put, Sloveniju i tako dalje. I kad sam recimo listao, imam sve novine, tjedni koji izlaze u Petrinji, zvala se Hrvatska zemlja. 1942. su izašle, a onda zadnji broj je bio 28. travnja 1945. I to je dakle bio jedan
gospodarsko-politički tjednik, ali na neki način i glasilo ondašnje ustaške vlasti. U tom vremenu, dakle, Drugog svjetskog rata, odnosno Petrinja u NDH-zi, na gospodarskom planu skoro se ništa nije dešavalo. Reću vam samo jedan primjer. Naime, to su ratne okolnosti, to su strahote ili rata inače, jer eto, prošlo je tek nešto više od 20 godina i opet je naš narod u tom ratu, pa i jasno time je naš grad i naši stanovnici, naši Petrinjci. Pokušaj je bio da se recimo napravi upravna zgrada Velike župe Gora. Naime, moram malo objasniti, nezavisna država Hrvatska bila je podijeljena u velike župe, kao recimo danas županije ili ne znam, bivši Kotarevi i tako dalje, i središte te velike župe Gora bilo je u Petrinji i onda je srušen, zato jer je bio star, bivši Hrvatski dom, jer Hrvatski dom je osnovan u Petrinji 1913. Ali inače je to u zgradi svratišta k Lavu. To je na mjestu gdje je danas Hrvatski dom. Dakle, srušen je i tu se onda trebalo napraviti zgrada tog administrativnog područja zvano Velika župa Gora. No, međutim, srušeno je i tada je najviše, nažalost, vrlo malo je ostalo i tada je najviše upravo pronađeno ostataka te turske utvrde. Bilo da se radi o gredama, bilo da se radi o oružju tog razdoblja, bilo je jasno i kostura i tako dalje. No, međutim, nažalost, vrijeme je toliko pojelo da je vrlo malo ostalo. Ostale su nekakve kugle topovske koje se i danas se čuvaju u državnom arhivu, ali jednostavno nebriga i tako dalje su onemogućili da malo više doznamo o toj našoj utvrdi, dakle ni o samom prostoru gdje je bila utvrda, ali i ti ostaci. I kad govorimo o tom vremenu, dakle napravljeni su temelji te velike župe, ali ništa dalje. A isto to vrijedi i za gospodarske i tako dalje. Možemo reći da je tada dosta dobro djelovala tvornica Gavrilović, koja je istovremeno i proizvodila za vojsku, Milo NDH-zi, odnosno njemačku vojsku, i to je onda uzet kao grijeh vlasniku Gavriloviću, pa je onda on ostao nakon Drugog svjetskog rata bez te tvornice i tako dalje. No, to je opet jedno drugo pitanje o kojem bi se moglo razgovarati ili više razgovarati. 1945. godine, 5. svibnja 1945. ulaze partizanske postrojbe u grad, preuzimaju vlast, stvara se ta nova, kako se oni zvali, narodna vlast, i ta će onda vlast raditi sve do 1991. kada je Hrvatska kada izlazi iz te zajednice. 1945. je doba preokreta. Ostalom u narodu često puta, pa naročito kod starijih ljudi, se govorilo o takozvanom preokretu. Naime, misli se iz onog, uvjetno rečeno, starog sustava u neki novi sustav. U ostalom znamo što se zbivalo, i sve od 1945. do 1991. Petrinja je u sastavu Federativne Narodne Republike Jugoslavije. Od 1963. naziv je Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. U okviru te više nacionalne i više vjerske zajednice se nalazi i jedan, da ne kažemo, hrvatski dio koja se zvala Socijalistička Republika Hrvatska. Petrinja je u tom administrativnom i uopće bilo kojem pogledu kroz to razdoblje bila i u okviru oblasti, u okviru Kotara i tako dalje. Jasno, odnosi se na Kotar Sisak kao naše administrativno središte, najjače, uostalom kao što je danas županija. Možemo reći da vrijeme od 1945. do negdje početka 60. godina nešto bitnije i značajnije u Petrinji se nije zbivalo.
Reći ću samo jednu, a ne anegdotu, ali jednu istinitu pričicu o tom vremenu, pa da se koliko toliko je moguće kaže nešto o tom vremenu. Dakle, jednostavno mrtvilo je djelo postalo, kao da je Petrinja bila na neki način ili kažnjena s obzirom na to da je oslobođena 5. svibnja 1945. Naime, jednom zgodom, o tome postoji zapis u Državnom arhivu kod nas, ovdje u našem sabirnom centru, došao je ondašnji revolucionar i jedan od najvećih komunističkih vođa ondašnje države, ali i Hrvatske, Vladimir Bakarić. Ja ću ga spomenuti bez obzira na to što ljudi imaju ovako i onako mišljenje, no međutim istina je da je on prije rata bio kao komunistički aktivista u zatvoru u Petrinji, u onom što Petrinjci stari zovu Halbot. U Halbotu, kako bih vam to rekao, gdje je taj Halbot bio, ovako. Dakle, to je Hanžekova ulica i to je danas jedna katnica, mislim da ima 4 kata, u Hanžekovoj ulici, tamo recimo preko puta je onog našeg rukometnog igrališta i evo u tom dijelu je, dakle, bio tu Halbot do 1983. Onda je to srušeno. To je bio, dakle, jedan okružni oblasni zatvor. U međuvremenu je to pretvoreno u, taj Halbot pretvoren je u stambeno zbrinjavanje sirotinje petrinjske i tako. Ja sjećam nekada sam tamo znao dolaziti i tako dalje. To vam je bio opći kaos, ili baš ono jedna zgrada u kojoj se ta sirotinja živjela. Nisu imali svojih vlastitih kuća pa su tamo bili. I on je, dakle, proveo u zatvoru. Kad već govorimo o tom Halbotu, u Halbotu je 1893. svojih 6 mjeseci odslužio i Stjepan Radić. Dakle, i Stjepan Radić je bio isto tako u tom zatvoru. I taj, dakle, Vladimir Bakarić zajedno s ondašnjim općinskim i gradskim čelništvom šeće Petrinjom i kaže, ne mogu se snaći, u središtu je bio grada, ne mogu se snaći gdje se nalazi ona lijepe arkade, odnosno one koje su postale u Petrinji. A jasno, domaći ljudi onako kažu s ponosom, pa mi smo to srušili i napravili smo nove 3-4 zgrade. On je jasno ih tada prekorio, a reći vam o kakvom se tipu gradnje radi. Ako je netko bio u Požegi, pa postoje ona kolonada, tu su unutra onda bile trgovine, a to je i u Vukovaru, isto ako ste bili u Vukovaru, dakle to su uspjeli srušiti, što je šteta, jasno, i napravljeno je nekoliko zgrada, radi se tamo, danas je tamo ona ljekarna Crnković i tako, dakle ona trgovina, dakle tu je ta bila kolonada, dolje je bila opeka, a unutra su bili lokali, trgovine, dakle jedan uistinu vrlo lijep dio koji se još uvijek može danas, ako ništa, vidjeti ovim starim petrinjskim razglednicama. Dakle, vrlo malo se radilo, a onda odnosno od početka 60. godina ipak se pomalo otvara s dolaskom novih ljudi. Ta stara garnitura ondašnjih čelnika su uglavnom napustili vlast i dolazi novi. Ja ću spomenuti, to je bilo vrijeme, mislim, u to doba vrlo važnih i značajnih osoba koji su okrenuli, bez obzira što o njima ljudi mislili danas, to je uvjetno rečeno gradonačelnik, odnosno bio predsjednik općine, Živko Juzbašić, dakle jedan iz plejade boraca Narodnooslobodilačkog rata iz Drugog svjetskog rata, inače osobni suradnik pokojnog predsjednika Franje Tuđmana, jer i jedan i drugi su radili u Institutu za historiju radničkog pokreta. Tuđman je bio predsjednik, a Juzbaš je bio tamo tajnik, dakle radio. On je, dakle, postavljen za općinskog čelnika i naš Petrinjac zauzet jedan vrlo važan, o kojem bi možda moglo se i raspravljati kao jednoj pozitivnoj i vrlo važnoj i značajnoj osobi, to je Eduard Gener.
On je bio tada tajnik. Čak koliko ja znam iz razgovora, taj Žiko Izbuš je rekao da će doći u Petrinju, ali jedan od uvjeta je da Gener postane tajnik općine, vrstan pravnik. U ostalom Petrinjaci, jasno da mu je to važno i značajno, i tada tih 60. godina počinje pomalo, recimo skida se, stari Petrinjci znaju, skida se kaldrma, počinju se asfaltirati prve ulice, jasno u središtu grada, pa onda počinje izgradnja nove tvornice Gavrilović i tako redom što se sve zbivalo u Petrinji kroz 60. Dakle, od 60. godina, 70. 80. da ili ne kažem, što je bilo, odnosno vjerojatno će o tom vremenu neke pojedinosti, bilo tvornice Gavrilović ili ne znam što drugo govoriti, ali recimo jedan segment da se i Petrinja, ali ne samo Petrinje, nego i tadašnja Jugoslavija pomalo otvara nekim novim, uvjetno rečeno, trendovima, naročito nakon one 1968. godine pokreta mladeži i novih ideja, liberalnih ideja i tako dalje, a najviše se to u Hrvatskoj i uopće ondašnjoj Jugoslaviji moglo vidjeti kroz uvođenje nove glazbe. Glazba, koja je do tada bila nešto drugačija, zatvorena i tako dalje, tako glazba, ne znam, ja te pravce ne znam, ali rock, pop i kako to biva u toj modernoj glazbi. I sjećam se, jer sam tada bio kao mlad čovjek, prva ovako jedna modernija ta skupina s tim električnim gitarama i ne znam što je to još bilo, u Petrinji nigdje je zapisano, ali prvi puta sam to vidio i prvi puta je uistinu Petrinji bilo u velikoj dvorani Hrvatskog doma. Taj sastav se sigurno više ne postoji i pitanje da li je postao. Zvali su se Ehosi, tako se zvali. Što je to značilo, ne znam, ali uglavnom je bilo to. Dakle, tim novim trendovima koji su u glazbi, ali ne samo u glazbi i tako dalje. I tada se smatralo da je Jugoslavija, ondašnja Jugoslavija, ne pjevam hvalospjeve Jugoslavije, ali je činjenica da je, te su stvari neke bile dozvoljene za razliku od drugih zemalja, takozvane željezne zavjese. Čak postoje i snimke, vidio sam neke arhivske snimke na našoj hrvatskoj televiziji, gdje je Tito kao primao te skupine i tako dalje. Vjerojatno bio dobar zabavljač, pa ga je to zabavljalo, ali dakle, govorim o tom otvaranju, bez obzira na sve one ideološke predrasude koje su postale, ja govorim samo o ovoj praktičnoj stvari koja se dešavala i možda bi to bila jedna od tema da se vidi taj razvoj, odnosno te naše skupine koje su bile do danas neke značajnije. Recimo, tih 50 godina vrlo je popularan bio onaj festival u Italiji Sanremo. I Sanremo, pobjednici Sanremo su zapravo vladali ondašnjom Evropom, da ne kažem svjetskom tom diskografskom produkcijom. A ono što je jako zgodno reći, u to doba u Petrinji je bilo nekoliko tih mjesta gdje se okupljala ondašnja mladež. Jedna od njih je i dvorana u Hrvatskom domu. To je ona mala dvorana. Tu su bili ti najznačajniji plesovi, čajanke, kako se to onda zvali. Tu je bila jedna skupina braće Rot. Jedan je pravnik, drugi je liječnik, pokojni, nažalost, jedan i drugi. Tomi Štoje, on je bio na bubnjevima. I Sanremo je bio subotom, a već u nedjelju, kad je bio ples u toj dvorani, u toj takozvanoj maloj dvorani, iako je to zapravo bila gimnastička dvorana, ali dobra, tu su oni odmah prepjevali i pobjednik Sanrema se već sljedeći dan u Petrinju čuo. Evo, govorim o toj brzini, ali i sposobnosti tih ljudi koji su to tako napravili, odnosno koji su uspjeli. Dolazi onda ono jasno razdoblje za nas bolno, to je vrijeme 1991. do 1995. O tim pojedinostima ne bih rekao, dosta je napisano, iako ne još sve. Ono što mene najviše smeta kao građana ovog grada, i ja sam recimo sudjelovao u pisanju Petrinjskog žrtvoslova, pa onda Petrinjski žrtvoslov Domovinskog rata i sve to dobro, no međutim mi djelujemo kao da
kukamo nad tim vremenom iz ne znam kojih razloga. Ja bih volio, a ne znam, čak i sam ne znam gdje su dostupni podaci, gdje je to ostalo, da vidimo, danas se uopće recimo ne spominje vlast koja je bila u vremenu od 1991. do 1995. u Petrinji. Kroz dokument. Ali dobro, to samo postavljam ovako kao jedan upitnik, da je to na neki način istraživačima našima amanet, da se to eventualno pokuša i zna. Uostalom, mi stariji možda znamo, no međutim mladi već ne znaju što se zbivalo i tako dalje. Bilo bi to zgodno da se napravi, dakle, barem da se izda jedna, dvije edicije knjige o tim dokumentima tog vremena iz te ondašnje operativne, vojne, civilne vlasti koja je postojala u okupiranoj Petrinji. Dakle, od 1991. 21. rujna 1991. do 6. kolovoza 1995. godine, a onda jasno i sam Domovinski rat. I onda jasno slijedi život u ovoj našoj suverenoj Hrvatskoj, no to su vjerojatno neka druga vremena.